Rušeći dvotrećinsku volju Narodne skupštine Republike Srpske i unutrašnji konsenzus u Srpskoj, od Milorada Dodika danas smo čuli da će prihvatiti 6 zakona na nivou BiH, a ni jedan od njih nije zakon o Ustavnom sudu BiH, koji je po odluci Narodne skupštine Republike Srpske obaveza pre svih ostalih zakona. Čak se više ne pominje ni radna grupa o zakonu o Ustavnom sudu BiH. Sve me podsjeća na davnu izdaju 1998. godine, kada je krenulo rušenje institucija mimo narodne volje. Ovo je saopštio predsednik SDS-a Milan Miličević, komentarišući sastanak lidera vladajuće koalicije na nivou BiH, na kojem je dogovoreno da, pored 3 zakona iz evropskih prioriteta koji su već u parlamentu, Savet ministara BiH sutra potvrdi i zakon o sudu Bosne i Hercegovine, zakon o organizaciji tržišta vina i zakon o strancima. Gde nestade onaj patriotizam koji je teatralno demonstriran u Narodnoj skupštini Republike Srpske, kada je pre samo mesec dana traženo srpsko jedinstvo o pitanju blokade institucija BiH, sve dok se ne donese novi zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i odlasku OHR-a i stranih sudija, upitao je Miličević. Taj izliv patriotizma košta toliko koliko i fotelja u Savetu ministara ili 1000 kvadrata zgrade Mileta Radišića za upravu za indirektno oporezivanje, saopštio je Miličević.